Upravo ćemo sutra potpisati protokol o bratimljenju grada Novog Pazara i Bornove ovdje u Izmiru. Zajedno sa nama ovog puta je i savjetnik predsjednika Republike Srbije, gospodin Predrag Mikić, koji je inače savjetnik za privredu i ekonomiju u predsjedništvu Republike Srbije. I mi smo imali niz sastanaka, između ostalog i sa privrednom komorom grada Izmira, jer kao što znate, osim kulturne saradnje, nama je najbitnija ekonomska saradnja, jer saradnja privrednika omogućava da dođe do ozbiljnije saradnje na tom nivou, jer očekujemo da u narednom periodu privrednici iz Izmira počnu polako da investiraju i u naše krajeve. U Bornovi preko 50% stanovništva su doseljenici sa Balkana, a veliki broj je doseljenika iz Novog Pazara i Sandžaka uopšte. Zbog toga nam je izuzetno bilo bitno da uspostavimo bratske odnose i sa ovom opštinom. Večera smo imali susrete i sa predstavnicima, naravno sa predsjednikom opštine, sa članovima skupštine opštine Bornova, sa predstavnicima privredne komore Izmira, sa predstavnicima, predsjednicima udruženja Bošnjaka, gospođom Šenajom, kao i sa Abdullahom Gjuljom, predsjednikom udruženja za Izmir. Smatramo veoma bitnom ovu današnju posjetu gradu Bornovi i smatramo da će pored kulturne saradnje ovo zaista biti ovaj naš dolazak, ovo uspostavljanje veza biti i korak ka velikoj privrednoj saradnji, s obzirom da smo danas otvoreno i o tome razgovarali.